ne bi ništa dobili. S druge pak strane, rekli ste 600 eura više na prosječnu plaću u usporedbi stanovnika koji živi u Zeleni i u Zagrebu. Ali ipak postoji razina uslugama koje pruža Zagreb i Zelena. Osim toga, nije li i vaši gradovi koji su u blizini Zagreba često se naslanjaju upravo na Zagreb u pružanju nekih usluga, bilo da je to riječ obrazovanje, zdravstvo, kultura. To su dva pitanja. Prvo ću na ovo prvo, to jest na ovo drugo ću se prvo osvrnuti. Dakle, stalno ima taj neki mit da je bolja razina usluga u gradu Zagrebu ili da gradovi u okolici Zagreba koriste usluge grada Zagreba. Znači, prvo, već samo ako dođete na ulice grada Zagreba ili na ulice, primjerice, Svete Nedelje, Samobora, Zeline, Velike Gorice, Zaprešića, vidjet ćete da zapravo ta razina usluga ne da je više u Zagrebu, nego da je viša razina komunalnih usluga u tim okolnim gradovima. Dakle, to je prvo bitno istaknuti. Druga stvar, vi primjerice kada iz Svete Nedelje dođete u Zagreb, vi plaćate parking, vi plaćate javni prijevoz, plaćate ulazak u kina, u kazalište, u sve. Dakle, vi kad dođete iz Zagreba u Svetu Nedelju, besplatan vam je parking, besplatan vam je javni prijevoz, dakle ne plaćate te usluge, nego ih zapravo plaćaju stanovnici Svete Nedelje. Što se tiče, ne znam, zdravstvenog sustava, na koji način se zdravstvo financira? Dakle, ne financira se iz gradskog proračuna, financira se iz državnog proračuna u koji kroz doprinose uplaćaju, dakle, i stanovnici Zagrebačke županije. Međutim, kada imate hitan slučaj, kada morate doći u bolnicu, vi iz Zagreba do te bolnice imate 5 do 10 minuta, iz, ne znam, nekog daljeg dijela Samobora ili Zeline imate 45 minuta. Dakle, opet, stanovnici Zagrebačke županije zapravo financiraju višu razinu usluge u zdravstvu u gradu Zagrebu. Grad Zagreb ima, zahvaljujući i ostatku cijele zemlje, status glavnog grada, gdje opet imate situaciju da zapravo u grad Zagreb dolazi više investicija nego možda u ostatak zemlje. Imate situaciju da, zbog toga jer grad Zagreb ima status glavnog grada, preko 100.000 ljudi radi u javnom sektoru, u državnom dijelu javnog sektora u gradu Zagrebu, gdje se zapravo sa porezima prikupljenima u cijeloj državi isplaćuju njima plaće u Zagrebu, a to se onda kroz porez na dohodak i prirez završava u proračunu grada Zagreba. To je na razini godine barem nekih 200 milijuna eura, dakle, prihoda gradu Zagrebu kroz centralizaciju tih sredstava. Dakle, jednostavno, te teze ne stoje i te teze plasiraju oni koji zapravo nisu dovoljno pismeni da razumiju kako se sustav financira i kako to funkcionira. E sad, da se vratim na ono prvo pitanje koje se tiče daje se više bogatima, ne daje se siromašnima. Dakle, prvo, ove izmjene koje predlaže vlada zapravo nije da nešto daju siromašnima, da se razumijemo. A druga stvar, kad govorimo o smanjenju poreznog opterećenja, tu se nikome ništa ne daje, nego se nekome manje oduzima. I ako je netko taj novac zaradio, on ga je zaradio. Ako ga je ukrao, onda se to na drugačiji način rješava. Ali ako ga je pošteno zaradio, čak i ako svi imaju istu poreznu stopu, to ne znači da svi plaćaju isti porez. Dakle, za jednostavnu matematiku, da ne računamo se... Jasno je to, ali ko profitira od toga? Samo oni sa iznimno velikim plaćama? Dakle, ne, profitiraju svi. Dakle, kao što smo rekli, mi govorimo, u ovom trenutku smo govorili o izračunu na prosječnoj zagrebačkoj plaći od 1300 eura. Dakle, 1300 eura nije menadžerska plaća, to je prosječna zagrebačka plaća, to je manje nego što ima, ne znam, čistačica u Austriji. Dakle, ne govorimo o bogatim ljudima. Dakle, govorimo o ljudima koji svakodnevno teško rade, koji nešto zarađuju i kojima mi jednostavno želimo ostaviti više novca da ne ovise svaki put da li će im Plenković dati neki paket pomoći ili ne, nego da mogu sami, temeljem svog rada, financirati sebe i svoju obitelj. A slučajno, i ovi više plaćeni, dakle, oni podižu konkurentnost cijele ekonomije. Dakle, kada pogledate, možete klimat glavom i ne slagati, ja to uvažavam, ali kad pogledate zapadne ekonomije, one se bore da privuku u svoj sustav upravo te, dakle, ljude koji su kod nas, recimo, najviše plaćeni. Ne bore se, dakle, toliko da privuku neke druge vrste radne snage. Zašto? Zato se na taj način
podiže konkurentnost cijele ekonomije. Kada pogledate, ne znam, poduzeće Rimac automobili, oni dovode vrhunske inženjere, dakle iz drugih zemalja, da podignu upravo njihovu konkurentnost, jer donose sa sobom znanja koja u našoj zemlji trenutno ne postoje. Dakle, bez tih znanja to poduzeće ne bi moglo rast, ne bi moglo zapošljavati nove ljude, ne bi moglo dizati plaće tim ljudima. Dakle, sa manjim poreznim opterećenjem, čak i onih ljudi koji imaju najveća primanja, se zapravo podiže konkurentnost cijele ekonomije, a to se kasnije rezultira na više investicija, veći broj radnih mjesta, brži rast plaća i onih koji imaju niže plaće.